Zahvaljujući gradu Puli i javnoj ustanovi Pula Film Festival, u subotu je uz pratnju motokluba Twin Horn MC Djed Božićnjak prošao Pulom. Grupa motocikala s Djedom Božićnjakom na atraktivnom Harley Davidsonu krenula je sa Đardina prema Areni i Rivi te preko Jeretove ulice na Lungomare i Vidikovac, odakle se ponovno vratila na Đardine. Motoklub Twin Horn MC prvi je u Hrvatskoj započeo s organizacijom dolaska Djeda Mraza u grad i ova tradicija u Puli kontinuirano traje od sredine 90-ih godina. Kasnije su program usvojili i drugi motoklubovi diljem Hrvatske, pa se pred svaki Božić djeca vesele djedici u crvenom odijelu u pratnji brojnih motora.